Češija, Elvin Bolić, evo gol! Jedan je dalje! Elvin Bolić, zaslužili smo ovaj pogodak! Kako smo sad kaznili Spance! Kako smo sad kaznili Spance! Kakva lopta, evo šanse, 100% šanse! Da, neću lopta, ne! Pa zašto nije? Baljić je slovio prostor, Baljić je gola! Evo fine lopte, Baljić je u kaznenom prostoru, Baljić je! Baramović, šta mu je sad dobranio? Baramović se trudi, a kako je majstorski ovo uradio Baramović? A je li ovo bio faul sada? Opet Baramović, Barbare!